Rađanjem djestvo sačuvala jesi, a po smrti nisi ostavila svet Bogorodice. Prešla si u život, mati pravog života, i svojim molitvama izbavljaš od smrti duše naše. Ne savladaše grob i smrt presvetu Bogorodicu, neumornu molitvama i u posredništvu neizmenljivu nadu, jer je mater života preselio u život onaj koji se uselio u utrobu uvek devojačku.